U skladu sa kalendarom takmičenja i smotri koji Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja propisuje svake školske godine, poslednjeg vikenda u februaru održano je takmičenje iz fizike, čiji je domaćin bila osnovna škola Josif Marinković u Novom Bečeju. Po rečima direktorice pomenute obrazovne ustanove Maje Vidaković, bilo je najbrojnije do sada, a učestvovalo je 50 učenika 6., 7. i 8. razreda iz svih osnovnih škola sa teritorije opštine Novi Bečej. Dalje prosleđujemo takmičarima škole domaćina, to je škola, osnovna škola Jovan Dučić iz Kleka. Oni su domaćini okružnog takmičenja, pa ćemo dalje da vidimo šta će biti. Pored toga, do sada su održana opštinska takmičenja iz nemačkog jezika, književne olimpijade engleskog jezika, to je domaćin bila škola Miloje Čiplić, održano je opštinsko takmičenje iz matematike u osnovnoj školi Milan Stančić Uča, mi smo domaćini, znači danas fizike, sutra je takmičenje srpskog jezika i književnosti u osnovnoj školi Miloje Čiplić, zatim 9. marta nas očekuje opštinsko takmičenje iz geografije gdje smo mi također domaćini. Domaćini hemije i biologije, to je sad prvi put tako nikada nije bilo, isti dan je u školi dr. Đorđe Jovanović u Novom Miloševu i istorija na kraju 20. marta se održava u osnovnoj školi Dositej Obradović u Bočaru. U osnovnoj školi Josif Marinković 20. aprila biće održano i opštinsko takmičenje Šta znaš o saobraćaju. Tu dobijemo testove iz Automoto društva Srbije. Učenici prvo rade test i nakon toga ako položite testove s određenim brojem bodova, onda izlaze na poligon koji mi postavimo u dvorištu naše škole, onda oni polažu. Tu imamo ekipu B i C u zavisnosti od uzrasta učenika i onda najbolji rezultat idu dalje na okružno takmičenje koje također čini ekipu, a mogu učenici pojedinačno da se takmiče. Takmičenja i smotre organizuju se na 5 nivoa – školskom, opštinskom, regionalnom, republičkom i međunarodnom – u cilju afirmacije obrazovno-vaspitnog rada, postignuća učenika i podizanja kvaliteta nivoa obrazovanja.